Pred odbornicima Skupštine grada sutra će se naći 15 tačaka dnevnog reda. Najznačajnija tačka tiče se usvajanja budžeta za narednu godinu. Kako je naveo predsjednik Skupštine grada Balint Pastor, budžet za narednu godinu iznosit će 7 milijardi 582 miliona dinara, odnosno bit će 1,10% veći nego ovogodišnji. On je istakao da je ovaj budžet realno planiran i da su prihodi i rashodi u ravnoteži. Odbornici će osim o budžetu sutra odlučivati o planu generalne regulacije za naselje Kelebija i o sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora u tri javna preduzeća Subotičke pijace, Subotica Trans i Subotička toplana. Ono što bi želeo da podvučem isto tako, predviđeno je povećanje prihoda od poreza na imovinu od 5%, ali to nije rezultat povećanja poreske osnovice, znači poreske osnovice ostaju iste, odnosno građani neće plaćati porez u većem iznosu, nego je ovo povećanje od 5% projektovano zbog očekivane veće naplate, što je bilo i ove godine. Za kapitalne investicije je predviđeno 1 440 000 000 dinara. Iz ovih sredstava bi trebalo da se završe velika kapitalna ulaganja koja su u toku u našem gradu, a osim toga će se naravno vršiti i druga infrastrukturna ulaganja u gradu. Znači, Narodno pozorište, akvapark, druge investicije, razvoj infrastrukture.